Nakon nekoliko dana spekulacija, Haški tribunal je potvrdio da je Ratko Mladić hospitaliziran, ali nisu mogli navesti razloge hospitalizacije. Njegov advokat Miloš Šaljić tvrdi da Mladić ima upalu pluća. Haški tribunal je demantirao navode da je Mladić prošle sedmice kolabirao pred početak statusne konferencije, te da je zbog toga suđenje kasnilo. Kašnjenje statusne konferencije nije imalo veze sa njegovim zdravstvenim stanjem, već sa kašnjenjem prevoza iz pritvorske jedinice u Međunarodni sud. Zbog toga su ove neosnovane spekulacije ne mogu ni na koji način dovesti u vezu sa zdravstvenim stanjem zbog kojeg je danas pod medicinskim tretmanom. Mi nastavljamo da mu pružamo, kao i svakom drugom pritvorniku, najbolju zdravstvenu njegu dostupnu u Nizozemskoj. Advokat Miloš Šaljić tvrdi da Mladić ima upalu pluća, te da je zbog toga u bolnici. On se, kako kaže, danas osjeća malo bolje jer je počeo uzimati antibiotike. Ja znam da je u bolnici i da su mu tokom jučerašnje pretraga utvrdili da je navodno u pitanju upala pluća. Žalio se, zadnjih dana imao probleme sa bubrezima, bolove u tom delu, pa je mislio da je u pitanju kamen. Oni ne smeju da o njegovoj bolesti bez njega ništa da govore. Već ranije je rečeno da će tužilaštvo učiniti sve da suđenje Ratku Mladiću bude po ubrzanoj proceduri, no nije potvrđeno da je razlog tome njegovo loše zdravstveno stanje. Početak procesa još uvijek je neizvjestan, posebno zbog velikog broja proceduralnih pitanja koja se prije toga moraju riješiti. Jedna od takvih odluka koja se još uvijek očekuje je i odluka po zahtjevu tužilaštva da se njegova optužnica razdvoji na dvije zasebne optužnice, onu za Srebrenicu koja bi krenula prva, a potom ona za ostale opštine u Bosni i Hercegovini. Dakle, čim takva odluka bude donošena, i možda ćemo imati konkretnije okvirne datume u vezi sa samim početkom suđenja. Nekadašnji komandant vojske RS-a žalio se na probleme sa zdravljem i na statusnoj konferenciji održanoj prošle sedmice. Zatražio je da ga pregledaju ljekari koji su ga liječili u Srbiji od 96. do 98. godine i koji su upoznati sa njegovom dijagnozom. A o toj dijagnozi uveliko se spekuliralo nakon Mladićevog hapšenja, kada je njegov advokat izjavio da Mladić boluje od tumora limfnih žlijezda. Ove informacije demantiralo je Ministarstvo pravde Srbije.